I nastavljamo dalje sa našim programom. Naime, BEST predstavlja apolitičnu studentsku organizaciju. Još od 1989. godine obezbjeđuju komunikaciju, kooperaciju i razmjenu evropskih studenata. Danas 96 BEST grupa u preko 33 zemlje svakodnevno radi na ostvarenju ovog cilja. Osnovna aktivnost je pružanje prilika studentima za dopunsko i neformalno obrazovanje, stvarajući na taj način dodatnu vrijednost obrazovanju koje pružaju univerziteti. Ovog jutra naš gost je predstavnik ove studentske organizacije u Podgorici, Dušan Maksimović. Dušan, dobro jutro, dobro nam došao. Dobro jutro, bolje vas našao. Kako sam i kazala, BEST je apolitična organizacija, osnovna aktivnost pružanje mnogo boljih uslova studentima, da tako kažemo. Od kada postoji BEST Podgorica i koliko broji članova? Pa BEST Podgorica postoji od 2011. godine, a zvanično je priznata kao dio BEST organizacije evropske 2015. godine, kad i počinju aktivnije da se bave projektima. Trenutno na nivou Evrope broji oko 4000 članova, a u Podgorici, odnosno u Crnoj Gori, broji oko 100 članova. Koje su aktivnosti lokalne BEST organizacije? Pa, lokalne BEST organizacija tradicionalno, kao i ostale u suštini lokalne organizacije, imaju ta tri događaja glavna. Prvo, Dan inženjera kao najveći događaj svake lokalne BEST zajednice, koji sastoji se iz dva dijela. STEM konferencija, gde stručnjaci iz matematike, iz inženjerstva i sl. Održavaju konferencije i dopunjuju znanje koje bi stekli studenti ili na fakultetu. A također, pored toga, i drugi dio Dana inženjera se sastoji iz EBC, takmičenje iz dva dijela, koje su iz timskog dizajna i studiju slučaja. Timski dizajn je da se studentima u suštini materijal na raspolaganju i da se problem koji trebaju da riješe s pravicom koji će napraviti od toga materijala, a studije slučaja je teorijsko davanje ideje za rješavanje nekog problema. I u suštini to je najprivlačnije svim studentima zato što se kasnije ide dalje na EBEC regiona koja obuhvata Zagreb, Mostar, Maribor, Novi Sad, Beograd, Niš i Podgoricu, a kasnije EBEC finale u jednom od lokalnih evropskih grupa. Još bih pomenuo to, ljetni akademski kurs svake godine. Strani studenti dođu ovdje i održavaju se konferencije. Svake godine se naravno bira tema druga, ali više je zabavnije za bestovce zato što eto, upoznajemo ih sa Crnom Gorom, sa kulturom Crne Gore, ljepotama. U Podgorici 5 dana, Kotor 2 dana, nekad i 10 dana to traje. Žurke studentske, upoznajemo i sa tim dijelom života studentskog, tako da, eto. I treći događaj koji je sad trenutno, eto, iskoristio bih priliku da pozovem sve da pođu na naše Facebook i na Instagram stranice, da se, ako su zainteresovani, da se prijave za trenutni BI događaj. BI je dvodnevna radionica o kojoj se govori o nekim temama koje nisu, eto, pokrivene možda gradivom fakulteta. Ove godine pričamo o razvoju web aplikacija i o JavaScriptu, tako da, eto, opet kažem da svi zainteresovani imaju priliku da se prijave još danas do 12 sati. Jer je pomenuti projekat i održavanje projekta je sad za vikend, 19. i 20. Tako je, 19. i 20. sa saradnicima našim iz Developers Lab-a. Oni će održavati ta predavanja online. Eto, to je bila solucija. Ove godine ne može drugačije. Tako da, eto. Koliko je bilo izazovno organizovati sve ovo? Pa, izazovno nije bilo organizovati toliko, ali hajde, ono, nismo htjeli baš da to izgleda kao tipično studentsko predavanje preko Zooma. Više nam je, eto, svima vjerojatno dojadilo da gledamo u ekrane i tako da prikupimo znanje, tako da, eto, tu smo pokušavali na što bolji interaktivni način da prilagodimo sve to. A izazovno je, teže je komunicirati sa ljudima ovako preko maila, čekaš, gledaš, hoće li stići, da li je stigao, svašta nešto, ali, eto, ono, i zanimljivo, izazovno je, ali i dosta je zabavno. Dosta je projekata koje BEST organizacija organizuje i nudi studentima. Koliko su studenti
crnogorski generalno zainteresovani za sve one projekte i za sve ono što im kao organizacija nudite? Pa studenti jesu zainteresovani, ne sad u nešto pretjerano, ali mislim da to više problem stava studenata koje imaju prema tim studentskim organizacijama. Mislim da nije još uvijek dovoljno svjesnost u društvu koliko zapravo su korisne te organizacije, koliko one zapravo nude i koliko će koristiti kasnije prilikom svog prvog zaposlenja. Tako da studenti koji se prijave uglavnom žele da izađu iz neke svoje komfort zone, žele da edukuju se što više o svim aspektima preduzeća i poslovanja prije nego što krenu u taj svijet. Tako da ima dosta interesovanja i to ljudima stvaramo neku novu sliku, neku zanimljiviju sliku toga sutra zaposlenja koje će oni imati. Kada govorimo o Best studentskoj organizaciji, da li u Crnoj Gori postoji neka organizacija sličnog tipa i kakva je generalno saradnja Best studentske organizacije sa ostalim studentskim organizacijama? Pa Best, što se tiče saradnje sa ostalim studentskim organizacijama, nije imao neke velike saradnje. To su uglavnom, kao što sam rekao, već ostale lokalne evropske zajednice. Ima, naravno, ali to su više studentske organizacije koje su u okviru nekih fakulteta. Ove godine, eto, za promjenu, valjda da kažem, Best će učestvovati u akciji koju održava ekonomska škola trenutno i u doba distance pružamo ruku. Pozvat ću sve ljude ovom prilikom da za porodice koje su ugrožene, porodice kojima treba sad djeci, kome sad treba najviše pomoć, mogu materijalna i novčana sredstva da prikupe i da tamo ponesu očuvana roba, igračke i sl. Best je također jedan od učesnika. Oni sad trenutno prikupljaju novčana i materijalna sredstva, a to su uradili preko Ekomena, sportsko-rekreativno društvo studenata ekonomije i menadžmenta. Zajedno isto će sa njima ponijeti sve ta novčana i materijalna sredstva. Predstojeći vikend, bi projekat, malo je dana, ostalo još do kraja 2020. Da li Best organizacija planira neki projekat da realizuje još nakon bi projekta? Pa da, kažem, opet tradicionalni bi događaj. Dan inženjera morat ćemo da adaptiramo ove godine najvjerovatnije. Tako da izazovno će to pogotovo biti jer je to ipak dosta veći projekat u odnosu na bi. Tako da, eto, pripremamo se nekako već i za to da uđemo u svu tu priču možda malo ranije, da bi sve obezbijedili, da bude sve na nivou kako bi bilo i do sada i da to što bude zanimljivije studentima. Tako da, ali, eto, naučili smo se da ne planiramo previše unaprijed zbog sve ove novo nastale situacije koja, eto, iznenadila nas sve Bestovce. Dušane, hvala što ste bili gost televizije TV7. Želimo vam puno uspjeha, pa kad budu malo se slegli utisci, da sumiramo zajedno rezultate. Hvala vam.